U Zvorniku je u protekloj godini uočen porast maloljetničke delikvencije. Samo u 2018. godini 25 maloljetnika napravilo je neko krivično ili prekršajno djelo. Remećenje javnog reda i mira i posjedovanje opojnih droga najčešći su problemi koji mladi prave u samom gradu. Mladi iz ruralnih sredina skloni su krađama i provalama, kažu u Centru za socijalni rad. Maloljetnička delikvencija kao jedan od najvećih problema savremenog društva podstakao je Centar za socijalni rad da pred zvorničke odbornike stavi mjere koje bi pomogle u rješavanju ovog problema. Jedna od mjera koja bi najviše dala rezultata ovome jeste otvaranje dnevnog centra za maloletnike, gdje bi maloletnici bili obavezni da borave nakon škole, gdje bi mi njima smanjili boravak na ulici i gdje bi se mnogo radilo više sa njima nego što je to trenutno moguće. Tako da je to jedna po meni od najbitnijih mjera, pored onih stalnih mjera zabrane izlazaka posle 11 časova, zabrane točenja alkoholnih pića. I najmanji porast maloljetničke delikvencije zabrinjavajući je, kaže gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović. Zato se i gradska uprava uključila u suzbijanje ovog problema. Mi smo ušli u projekat sa IOM-om za izgradnju ovog dnevnog centra, gdje bismo, mi smo to ambiciozno predložili da se napravi jedan objekat gdje bi bio i centar za socijalni rad, gdje bi bio i dnevni centar, gdje bi bilo i neko malo prihvatilište na nekoliko dana ako je problem u nekoj porodici ili negdje. Očekujemo ovih dana odgovor. U Centru za socijalni rad kažu da nisu rijetki slučajevi povratka maloljetničkoj delikvenciji. Pored pojačanog nadzora Centra za socijalni rad, u rješavanje ovog problema mora se uključiti cijela zajednica, poručuju nadležni. Saradnja porodice, obrazovnih ustanova, Centra za socijalni rad i policije najbolji je način da se maloljetničkoj delikvenciji stane u kraj.